U okviru aktivnosti Dečije fudbalske asocijacije škola fudbala BG iz Žitišta ove godine je nastupala u mini maxi ligi našeg regiona sa generacijama dečaka 2000, 2001 i 2002 godišta. Jesenji deo prvenstva odvijao se od 31. oktobra do prošle nedelje, a najmlađa generacija Žitištana zauzela je četvrto mesto. Dečaci rođeni 2000. godine bili su treći, a generacija 2001. godišta osvojila je prvo mesto uz učinak od 6 pobjeda i po jednim remijem i jednim porazom. Ovo je druga sezona kako škola fudbala BG Žitište učestvuje u mini maxi ligi. Ove godine učestvujemo sa 3 generacije. Zahvaljujući pre svega mesnoj zajednici Žitište, koja je platila kotizaciju za 2 generacije dečaka i predsednik opštine Žitište, koji je platio za najmlađu generaciju. Zahvaljujemo se i javnom komunalnom preduzeću Razvoj, koji prevozi djecu na sve utakmice. Mi smo već drugi put ovde i ove godine smo, posle jesenjeg dela koji je odigran 8 kola, osvojili četvrto mesto sa generacijom 2002. godište, koja je mikroliga, najpopularnija generacija, znači najmlađih dečaka koji imaju samo 7 godina. U 2000. godištu smo vice šampioni, a u 2001. godištu smo prvaci jesenjeg dela takmičenja. Drugi deo takmičenja počinje u januaru i da bi se završio u martu, kada se igra play-off, gde će se u svakoj generaciji iznedriti dve ekipe koje će predstavljati Banat na prvenstvu Vojvodine, odakle se naravno dalje ide na prvenstvo Srbije. Drago nam je da školu fudbala BG Žitište ove godine predstavljaju i dečaci koji su iz Torde. Prošle godine smo imali dečake iz Banatskog Dvora, BG-aca, Ravnog Topolovca. Ove godine su nam se priključili i Torđani, zahvaljujući pre svega treneru iz Torde Tiboru Ruži. Nadamo se da ćemo iduće godine priključiti i srpski ITB i da ćemo napraviti jednu priču gde će opština Žitište, već je opština Žitište ravnopravna i više nego ravnopravna svim ekipama u Zrenjaninu, i prošle godine smo otišli na prvenstvo Vojvodine sa 2000. godištem i nadam se da ćemo napraviti velike rezultate ako budemo svi radili zajedno u opštini Žitište. Za 2000. godište nastupali su Zdravko Miljević, Dragan Dejan i Srđan Mijatović, Stefan Svjetlica, Nebojša Vlahović, Tomislav Milić, Vladan Runić, Čaba Lerinc, Nemanja Bajić, Stefan Novaković i Predrag Meržan. Za 2001. godište igrali su Nedeljko Trivunović, Đorđe Živković, Vukašin Ćurčija, Nikola Milinović, Luka Ivanov, Milan Balaban, Nikola Kosović, Nikola Bulaja, Ljubomir Sivčević, Aleksa Govedarica, Mladen Stojanović, Goran Prošić, Ilija Đurđević i Viktor Đolaji. Boje 2002. godišta branili su Radovan Živković, Milan Mijatović, Vuk Kočalka, Vukvan Šutović, Marko Babić, Stefan Stojanović, Lazar Rapajić, Nikola Runić, Novica Božić, Filip Trivunović, Mateja Golubović, Uroš Suđuković, Đorđe Bajić i Vukota Babić. Organizacione i trenerske poslove obavljali su Duško Svjetlica, Petar Majkić, Obrada Džajp, Radovan Ćirković, Tibor Ruža i Milan Topolić.